ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Osam je i 32, dobro jutro, dobrodošli u ovaj jutarnji program Hercu televizije. Moje ime je Tanja Tomić-Škero i ovog 6. oktobra družit ću se sa vama nešto više od pola sata i ovoga jutra. Za početak servisne informacije, snabdjevanje grada vodom odvija se uredno, snabdjevanje grada električnom energijom također se u ovom trenutku odvija uredno. Iz službe hitne medicinske pomoći su ovoga jutra saopštili da su za protekla 24 časa obavili 26 pregleda u ambulanti i 8 intervencija imali su na terenu. U Trebinskom porodilištu nije bilo poroda za protekla 24 časa, a ni vatrogasci nisu imali intervencije. Prohodni su putevi u našoj regiji, jedno krivično djelo evidentirano i u Trebinju i jedno narušavanje javnog reda i mira u Nevesinju. Temperatura jutros su 7, 14 stepeni Celzijusa. Gledamo nešto detaljniju vremensku prognozu, a u Trebinju je za protekla 24 časa palo 33 litra kiše po metru kvadratnom. Jutro pretežno oblačno, ponegdje sa slabim padavinama te maglom po kotlinama i oko rijeka. Poslije podne i tokom dana pretežno oblačno, ponegdje i sa kraćim periodima sa sunčanim intervalima, te samo mjestimično sa slabim padavinama. Od podneva ponovo jačeno oblačenje donosi kišu, pljuskove i grmljavinu. Izražajniji grmljavinski procesi se očekuju u večernjim časovima u krajini, posebno njenom zapadnom dijelu, te u Hercegovini. Tada će biti i obilnijih padavina. U ostalim predjelima umjerene padavine sa kišom ostaje i u noći. Temperatura u padu za 10 stepeni u odnosu na prethodni dan. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 8 do 13, na jugu do 15, najviša dnevna temperatura od 14 do 21 stepen. Usled pogoršanja vremenskih prilika, opšta slika će biti lošija u cijeloj Bosni i Hercegovini. Moguće su meteopatske reakcije poput glavobolje, malaksalosti, nervoze. Hronični bolesnici trebaju biti oprezniji, obzirom da će osjet hladnoće postepeno pojačavati zbog nižih temperatura i povećanog sadržaja vlage u vazduhu, izražajniji u poslijepodnevnim i večernim satima. Preporučljivo je umanjiti aktivnosti. Sutra ujutru uticaj ciklona iz Jadrana. Biće oblačno sa kišom, lokalno uz pljuskove praćene grmljavinom, obilnim padavinama na zapadu krajine i u Hercegovini, posebno zapadnoj i jušnoj. Dalji pad dnevnih temperatura i osjetno svježije uz mali dnevni hod temperature. Minimalna jutarnja temperatura do 14, najviša dnevna do 18 stepeni. Na naslovnoj strani večernjih novosti danas sljedeće teme. Pandorini papiri, Hrvati prali novac Milu i Blažu. Mans izjavio, konsultanti za naftu oprostili Đukanoviću mlađem dug od 108.000 funti. Specijalno tužilaštvo u Podgorici formiralo predmet u ovom slučaju. Siniša Mali odbacuje navode iz istraživanja, lažu da imam 24 stana, prava meta im je Vučić.
strane broj 3 i 8. Premijer države Viktorija Đokoviću, vakciniši se ili za tebe nema turnira. Snaha ubijenog Gorana za Novosti kaže, prodaja kuće Đokićima je došla glave. Preminuo Zoran Stanković, čuveni patolog i bivši ministar, otišao čovjek koji je osvjetlio srpske rane. Nacrt deklaracije prije početka samita u Sloveniji na stranama broj 2 i 3, novinari Večernjih se pitaju da li ima išta od Evropske unije do 2030. godine. Glas Srpske na naslovnoj strani, Alims Bosne i Hercegovine odobrio prometovanje medicinskog kiseonika jednoj firmi iz Srpske. Kako je došlo do otkazivanja vježbe Vojske Srbije i Oružanih snaga BiH, Pođić izmislio priču o pandemiji i budžetu. Lady Bianku mijenja Tudora Pantirua. Umjesto da odu, strane sudije dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Preminuo čuveni patolog Zoran Stanković, otišao heroj u bijelom mantilu. Na strani broj 6, poslodavci u problemu, zanati interesuju tek rijetke. Ni plaćena praksa ne motiviše đake. Preduzetnicima u Srpskoj od iduće godine stiže dodatna podrška. Novi fond za jače firme. Nezavisne novine bave se sličnim temama, ističu ih na naslovnu stranu. Zoran Tegeltija zatražio od parlamenta da smijeni ministra odbrane, Pođiću u pandemiji sporna samo vježba s vojskom Srbije. U Bosni i Hercegovini posao ima 819.857 građana, što je znatno manje u odnosu na početak 2020. godine. Još nismo dostigli predpandemijski broj zaposlenih. U dosad otkrivenim podacima iz Pandorinih papira još nema podataka o domaćim političarima. Na tapetu svjetska imena, Balkan će doći kasnije. Čelnici Košarkaškog saveza BiH priznali da ne mogu postići konsenzus za početak nove sezone. Sud raspetljava Gordijev čvor BiH košarke. Strane broj 28 i 29. Od danas naftni derivati na pumpama skuplji 8 feniga. Cijene goriva udarile po gasu. Samit EU i Zapadnog Balkana bit će održan na brdu kod Kranja, kako je i planirano. Proširenje je spaseno u zadnji čas. I nezavisne na strani broj 6 pišu o tome kako je preminuo Zoran Stanković, patolog i bivši ministar zdravlja i odbrane Srbije, odlazak ljekara kojem će Srpska biti vječno zahvalna. U nastavku ćemo provjeriti stanje na putevima i graničnim prelazima. Dobro jutro. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija po mokrim i klizavim kolovozima. Na dionicama u usjecima i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na učestale odrone, zemlje ili kamenja na kolovoz. Vozačima savjetujemo opreznu vožnju prilagođenu stanju i uslovima na putu. Zbog održavanja sportske manifestacije kvalifikacione biciklističke trke Istočno Sarajevo 2021. doći će do obustave saobraćaja i to danas u vremenu od 12.45 do 16.30 na magistralnom putu dionica Pale Podgrab od raskrsnice Koran do Stambolčića. Radi izvođenja bušačko-minerskih radova doći će do privremene obustave saobraćaja na dionici regionalnog puta dionica Lukavica Pale na lokalitetu Trebević Zlatište u mjestu Zlatište, opština Istočni Stari Grad, danas u vremenu od 15 do 16 časova, u trajanju od 5 do 7 minuta jednom, eventualno u dva intervala. Zbog sanacionih radova doći će do izmjene u odvijanju saobraćaja na magistralnom putu na dionici Draksinić-Vrbaška i dionici Kozarska Dubica-Draksinić, granica Bosne i Hercegovine, Hrvatske. Aktuelni su i radovi na putnim pravcima Gradiška-Nova Topola u mjestu Brestovčina, Crkvina Modrića, Šašlje-Johovac, Ustiprača-Međeđa, Kotor-Varoš-Obodnik te u tunelu Ugar na magistralnom putu Crna Rijeka, granica Republike Srpske Ugar. U Federaciji Bosne i Hercegovine na autoputu A1 zbog radova na dionici Sarajevo-Sjever-Podlugovi saobraćaj se odvija dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova.
U tunelu Crnoja na dionici Konjić-Jablanica zbog sanacionih radova tokom dana saobraćaj se odvija jednom trakom naizmjenično uz regulaciju semaforima. U noćnim časovima u vremenu od 23 do 4 časa i 30 minuta saobraćaj je u tunelu obustavljen. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini jutros nema dužih čekanja prilikom prelaska granice. Bilo bi to sve iz Automoto Saveza Republike Srpske. Iz informativnog centra javila se Danijela Tarlać. 8.46, ovog jutra ćemo o umjetnosti, ali i radu našeg kulturnog centra. Svi smo ovih dana zabrinuti na temu s obzirom da smo se prilično obradovali projekciji filma Toma u Trebinjskom bioskopu. Međutim, evo, trenutno nismo u prilici da ga gledamo, pa kada ćemo ponovo gledati ovaj film, da li ćemo ponovo imati priliku da pogledamo najnoviji film Dragana Bjelogrlića. Sve ovo reći će nam ovoga jutra Miljan Vuković, direktor kulturnog centra u Trebinju. Dobro jutro, Miljane, hvala ti što si došao. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima još jednom iz divnog studija Herceg televizije. Miljane, imao si nedavno povod zapravo za naš razgovor, jeste tvoja izložba, samostalna izložba u Beogradu, da kažemo neke detalje, kako je bilo, kakvi su tvoji utisci? Pa evo, recimo, to je jedna vrsta radova koji su nastajali prethodnim godinama. Nije prvi put da samostalno izlaže, već je ovaj par puta izlagan i u Sarajevu i Bihaću i još u par onako značajnijih galerija. Iz nekog razloga onako malo više pažnje je ovaj izložba izazvala zbog toga jer se ovaj organizovala u Beogradu. I eto, radi se prosto o nekim radovima koji su nastajali kao neka vrsta moje reakcije na ovaj sistemska rješenja ili jedna vrsta borbe protiv ovaj formula i sistema koji su svakodnevno oko mene. Dakle, neka vrsta posla kojom se ja u svakodnevnici bavim poprilično vezana za onako kruta pravila, za administraciju, za različitu vrstu papirologije, pa ako hoćete i za razna pomagala poput računara, telefona i tako dalje. Da bi na neki način napravio neku vrstu bunta protiv te vrste ustrojenja svijeta, ja sam se borio nekim malim crtežima koji su poprilično intimni i svaki dan sam uzimao jednu matematičku formulu kad bi došao na posao, nju kao zadatak uzimao i protiv nje se borio taj dan. Dakle, svaki dan ima svoj crtež, svaki dan ima svoju formulu. I ovaj, to je onako poprilično interesantan projekat koji je dosta dugo trajao, ali evo sad je onako baš ono velika zainteresovanost za izlaganje tih radova i izgleda onako monumentalno kad postavite jednu čitavu godinu i svaki dan imate jednu formulu protiv koje ste se borili sa nekim malim intimnim crtežem. Umjetnici, Miljana, nekako si nam ti više iz sfere te administracije, nekako često zaboravimo da se ti zapravo baviš umjetnošću, da si u stvari po profesiji prije svega umjetnik. Umjetnici, meni se makar čini danas, imaju dosta stvari protiv kojih se mogu boriti, jel tako? Kako se tebi čini? I da nam kažeš kakva je onako reakcija bila Beograđana, svih onih koji su došli, možda Trebinjaca koji žive u Beogradu, koji su došli da pogledaju tu izložbu i tu tvoju borbu. Pa reakcija je bila poprilično dobra. Na svim izložbama gdje sam ja pravio dobra reakcija publike, interesantno je bilo što su se na izložbi pojavili razni kustosi, onako stručna javnost koji su zainteresovani za dalje popularizaciju i organizovanje izložbi tih radova. Ja sam mislio da ću sa ovom izložbom završiti taj neki ciklus, izgleda da silom prilika neću, da će to nastaviti neku vrstu svog života, izlagačkog života. A evo, umjetnici imaju inspiracije gdje god se okrenete, prosto mislim da svako vrijeme nosi svoj izazov i ovo je onako izazovno vrijeme i za umjetnike i za stvaraoce. Gdje god postoji neka vrsta potrebe za unutrašnjim istraživanjem, za istraživanje sopstvenog bića, može da se kreira umjetnost, postoje dva puta da dođete do umjetničkog sadržaja ili umjetničkog rada, a to je putem procesa mišljenja ili putem zanata, jedan i drugi su savremene umjetnosti legitimni. Mislim da sam ja ta dva neka procesa spojio u jedan i da se radi prosto o nekoj vrsti zanatske prezentacije sa jedne strane, sa druge strane u nekoj vrsti misaone ili konceptualne zaokruženosti kada se radi o borbi protiv formula kada smo govorili. Inače, moram da kažem da je statement ili izjava prije izložbe postavljena jedna vrsta
citata ili pasusa, dva puta dva jednako četiri, koja se nalazi u zapisima iz Podzemlja Dostojevskog. Dakle, nisam ja prvi koji se bavio, daleko od toga da imam neku komparaciju sa, sa Dostojevskim, ali je meni on bio neka vrsta, da kažem, utemeljenja za način misaonog zaokruženja čitave ove izložbe ili čitavog ovog koncepta. Sa direktoricom muzeja Hercegovine sam komentarisala prije nekoliko dana da je Trebinje sada već napokon došla u situaciju da bira izložbe, promocije knjiga, naprosto da biramo kvalitet. Kako si ti doživio ljeto iza nas iz perspektive, prije svega te pitam iz perspektive umjetnika, kako si ti zadovoljan onim što si ti imao priliku da vidiš kao dio stručne javnosti? Vrlo bitno za Trebinje, za Republiku Srpsku, ako hoćete, jeste da se stvara umjetnička scena koja je trebinjska, koja je scena Republike Srpske. Mi imamo već sad jedan broj umjetnika u svim sferama umjetnosti koji itekako mogu da prezentuju svoje radove širom regiona, pa ako hoćete i imamo i umjetnike koji su na svjetskom nivou onako zapaženi u svojim izložbama ili bilo kojim radovima. I u tom smislu ja zaista smatram da je itekako potrebno učiniti napor, dodatan jedan napor, da mi kreiramo umjetničke scene koje su aktivne i u Trebinju i Republici Srpskoj, na taj način da ne budemo zavisni od toga što ćemo da uvezemo u Trebinje ili u Republiku Srpsku ili Banja Luku ili bilo gdje, nego da već konačno postanemo neko ko izvozi produkciju umjetničku i na taj način da se, kažemo, nađemo u suficitu kada se radi o umjetničkim radovima, umjetničkim prezentacijama i samostalnim produkcijama. I mislim da smo već sad mi u jednoj fazi da možemo da se predstavljamo sa svojim radovima bilo gdje, da se pojavimo, da izazovemo jednu vrstu pozitivne reakcije, i to je, da kažem, najveći uspjeh Trebinja i trebinjske umjetničke scene. Sa druge strane, evo, kao što je direktorica muzeja rekla, mi možemo da biramo, nismo više mi u poziciji da moramo bilo šta se pojavi pa da to organizujemo, daleko smo mi od toga. Evo, kulturni centar, mi, ja mislim, za iduću godinu da već imamo popunjene termine za izlagačku djelatnost u galerijima. Dakle, za 2022. mi sad zakazujemo za 2023. i tu biramo šta ćemo izlagati. Dakle, radi se o jednoj vrsti onako orkestriranog nastupa institucija koja je dovela do toga da mi imamo potrebu umjetnika iz regiona da se pojave u Trebinju, prikažu prosto ono što su radili. Pred kulturnim centrom je izuzetno zahtjevan i onako prilično ozbiljan, da tako kažemo, mada smo mi vidjeli to od strane kulturnog centra, onako velike projekte koji to vama nije strano. Trenutno učestvujete u onako regionalnom projektu, jel tako, koji će okupiti, onako, koji okuplja već te neke moderne konceptualne, da tako kažemo, umjetnike. Pa evo da još jednom približimo ljudima o čemu se tačno radi i dokle je stigao ovaj projekat u kom su udruženi nekako umjetnici sa Balkana. Dakle, ako se radi, ja mislim da se radi o projektu koji se zove rebrandiranje ustanova kulture Zapadnog Balkana. Mi smo potpisali ugovor sa Evropskom komisijom i taj projekat će da traje već on u nekoj fazi implementacije. On će da traje 40 mjeseci. Interesantno, recimo, ili ako hoćete za pohvalu, je to što smo mi jedina ustanova u Bosni i Hercegovini koja je kao aplikant ili vodeća organizacija ikad prošla na program Kreativne Europe, i onako poprilično smo napravili zapažen rezultat aplicirajući na fondove Evropske unije kada se radi o programu Kreativne Europe, jer znam da je tu na adresu agencije koja je selektovala projekte došlo 320 i nešto projekata, 13 je prošla, mi smo bili prvi po ocjena. Dakle, onako poprilično zanimljivo kako se sve to dešavalo u smislu selekcije, a sam projekat je koncipiran tako da smo sistemski, jel tako, riješit će neke sistemske stvari. Dakle, nije neki projekat iza koga će ostati onako neka društvena korist, nego onako bavi se prilično sistemskim rješenjima, jel tako? Apsolutno, dakle, kada smo radili analizu potreba ustanova kulture Zapadnog, pa ako hoćete i kulturnog centra i muzeja savremene umjetnosti u Republike Srpske u Banja Luci, mi smo došli do zajedničkog zaključka da mi već sad imamo proizvode koji su vrijedni, imamo produkciju koja je vrijedna, međutim imamo veliki nedostatak što nemamo adekvatno pakovanje ili nemamo adekvatnu prezentaciju koja bi bila zanimljiva ljudima u regionu ili Europi. I zbog toga, zbog svih tih razloga koji su se pokazali kao potreba, mi smo napravili projekat gdje smo kroz
proces selekcije u regionu izabrali za svaku ovu ustanovu, a ima i 4 koje će dobiti potpuno novo brendiranje svega. Svaka od tih ustanova ima 2 mlada dizajnera. Oni imaju svoje mentore lokalne, a mentori imaju na nivou Europe 2 također mentora koji će sve to da nadgledaju, i na kraju projekta bi trebalo da se za svaku od ovih ustanova izbaci jedna vrsta potpuno novog prikazivanja svega onoga što oni rade. A prezentacija je danas zaista posebno u kulturi onako i tekako važno. U posljednje vrijeme znamo da se uključilo odavno i multimedija i svi ti savremeni načini prezentacije kulturnog sadržaja. To je nešto što je neophodno, ali tako? Apsolutno, evo vi znate putem ovaj programa koji radite da ako se ne napravi valjana prezentacija, prosto to će proći nezapaženo. Bez obzira kako dobar proizvod ima. Kako se o kvalitetu radi? Naravno, nužno ili temeljna pretpostavka je da je proizvod dobar, ali ako je dobar, onda morate ga prosto pozicionirati. Sa još većom pažnjom. Tako je, sa još većom pažnjom, sa mnogo više onako uloženog truda i znanja. Mi na nivou nekom regiona prosto nismo imali dovoljno alata, niti dovoljno sredstava da to sve izvedemo, tako da je ovaj projekat i tekako dobro došao. Biće rebrendiran, je li tako, kulturni centar, Muzej savremene umjetnosti, koje su još 2 ustanove. I kada će eventualno doći do svog kraja? On je krenuo, samo da kažemo, neki datum. On je krenuo projekat i krenuo u implementaciju 1.1. Dakle, već za novu godinu, ali to su pripremljene neke aktivnosti. Sad za vikend smo imali konferenciju u Novom Sadu koja je bila poprilično onako velika, trajala je 3 dana sa mnogo radionica, predavanja, izložbe jednog dizajnerske koju smo otvorili u Spensu. I to je, da kažem, prva aktivnost koja je onako bila značajnija u čitavom projektu. U procesu koji je iza nas smo selektovali mlade dizajnere, dobili smo... Bila je posjeta, čini mi se da su boravili u Trebinju, ali tako? Jesu, juče su otišli, da kažem, iz Trebinja ekipa iz MUCEM-a, to je muzej Evropske civilizacije Mediterana, veliki muzej iz Marseja, i ICP, ili Institut za kulturne politike iz Beča. To su 2 ustanove koje su nama onako parametar na koji način se može nešto raditi, kako bi trebalo da pozicioniramo proizvode, i primjer dobre prakse je upravo nešto što nam UCE može pružiti. Oni su napravili jednu turneju i obišli sve ove ustanove 4 o kojima govorimo, dakle Kulturni centar Trebinje, Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske, Umjetnička kolonija Danilovgrad i Pavle Beljanski memorijal u Novom Sadu. Hoćemo li gledati, za kraj našeg razgovora da kažem, hoćemo li gledati ponovo Tomu, šta se dešava, projektor se čini mi se u bioskopu, je li tako, pokvario ili je naprosto došao, s obzirom da je veliki broj projekcija tokom sedmice, naprosto je dotrajao tako za rekonstrukciju? Pa evo da kažem da prosto građani nemaju razloga da se brinu, mi ćemo igrati Tomu čim servisiramo ovaj projektor. Jednostavno, mi imamo svaki dan projekciju filmova u 2 termina, dođe do zamora opreme, serviser nam je u Zagrebu, to je malo otežavajuća okolnost, ali čim završimo, mi nastavljamo sa projekcijom filma Toma i neće građani biti uskraćeni za film, ali prosto stvari su koje se dešavaju, nije nešto što smo planirali, ali je nešto na što smo računali. Kažu da je odličan film, jesi ti imao priliku da pogledaš, ja nisam. Nisam, meni je malo čudno, čak vjerovatno ću da pogledam, ali nisam iz nekog miljeja koji bi mogao da gleda film Toma, moram da priznam ovo iskreno i razumijem. Dosta ljudi je to komentarisalo kao nisam nešto u fazonu narodne muzike, ne slušam nešto posebno ni Tomu Zdravkovića, ali evo, dosta ljudi je opet ipak pogledalo film, tako da su utisci onako i ocjene su prilično dobre. Pa tako je, znate kako to vam probudi neku vrstu radoznalosti ili potrebe kad vidite kako je to primljeno kod publike, prosto imate znati želju i potrebu da i vi to pogleda. Tako da mislim da će se meni desiti da pogledam kad budemo igrali sad posle servisa. Samo da najavimo još sljedeću aktivnost u Kulturnom centru u izložbenom prostoru. Trenutno je otvorena, je li dalje otvorena izložba? Slobodana Vidovića, jeste umjetnika iz Banja Luke. Izložba je otvorena do četvrtka. To jeste sutra skidamo ova izložbu, a već u petak u 19 časova imamo izložbu Vesa Brkovića, našeg umjetnika,
dekana. Izložba, da vidimo šta je Veso radio sa svojim hemijskim olovkama, ali tako? Tako je, grafike, Veso to olovko odradi, ovaj vrhunski. Biće onako poprilično veliki užitak posmatrati šta je to Veso novo spakovao, a nije prije prikazivao. Davno smo, da. A i nije baš tako skoro bila njegova izložba, tako da mislim da će biti veliko interesovanje svakako. Ovo još uvijek niste vidjeli. Ima tu malo i geometrije koja se pojavlja, bez obzira što se radi uslovno o klasičnom Vesu, ali ima tu nekih iznenađenja koje će onako ljudi da prepoznaju. Eto, dovoljno da zainteresujemo gledaoce da dođu da pogledaju. Hvala ti lijepo na gostovanju u tajnom programu. Hvala vama, još jedno. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i sniženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić d.o. Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Odaberi jedan od e-box paketa i očekujete akcijski popust uz gratis digitalnu televiziju za drugi TV uređaj. Vaš LT Kabel. Čuvam sebe, čuvam tebe. Vakcinišimo se. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. Snovi o toplom domu mogu postati stvarnost. Partner Mikrokreditna fondacija. Nama ste važni. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Teška godina je i za pčelara. Neponovljivi vremenski uslovi za pčele. Pa nije bilo hrane za njih, a kamoli da se izvrca. Sve to odrazit će se na cijenu meda, upozoravaju pčelari, navodeći da dolazi period kada je med sve traženiji. Nestašica pravog meda ove godine je prisutna na našem tržištu. Godina nije išla na ruku pčelarima. Na području Istočne Hercegovine prinosi meda su bili skromni. Iz udruženja pčelara Leotar iz Trebinja kažu da su već treću godinu u nizu prinosi sve lošiji. Ako kažemo da su prinosi meda u Hercegovini u proseku od 20 do 25 kg, a da su naši pčelari svega izvrcali od 8 kg u pčelnjem društvu, možemo reći da i ova godina prošla za sada i izgleda sve su prilike da će tako i da završi sa jako lošim prinosima meda. Ništa bolja situacija nije ni kod pčelara u Posavini. Prema riječima predsjednika udruženja pčelara Vučjak Brud, nadali su se da će ova godina biti bolja od prošle, ali je na kraju gora, kako po prinosima, tako i svim drugim parametrima. To se tiče prinosa, ja slobodno mogu reći da su ove godine zanemarljivi ili gotovo izostali. Ja mogu dati podatak, recimo, sa svog pčelnjaka da sam ja višestruko više morao dati šećernog sirupa da bi uopšte uspio pripremiti društva za zimu nego što smo uopšte izvrcali. To što smo uspjeli izvrcati, to su simbolične količine, svega kilogram, dva po košnici, a to se u realnom životu kaže otimanje, znači od pčela. Jednostavno rečeno, ove godine
pčele nisu na području broda nisu uspjele prikupiti dovoljne količine hrane da bi prezimjele. Ako ne računamo 2014. godinu kad nisam vrcao ništa, ovo je najlošija, bar od kad sam ja pčelar, znači najlošija godina. Na onom području tamo u Dervinti gdje ja imam pčele, ima dosta, znači bagrema i to, pa je nešto bilo, ali je to najmanje za sve ove godine od kad ja se bavim pčelarstvom. Jedan od uzroka lošeg prinosa je hladno proljeće, ali i dugotrajna suša. Upravo zbog toga moguće je da će na tržištu biti oskudica meda, što će vjerovatno prouzrokovati rast cijene, budući da ona zavisi od odnosa ponude i potražnje. Dodatno, ova pandemija koronavirusa je povećala prodaju meda i on se jako puno traži na tržištu. Iz tog razloga mislimo da, naravno, med je kao i svaki drugi proizvod koji je namijenjen na tržištu, njegova cijena zavisi od odnosa ponude i potražnje. Pretpostavljam da će doći do skoka, određenog skoka cijena, i sada već je na malo ta cijena već dostigla nekih 20 do 25 maraka za kilogram meda u maloprodaji i najgore od svega što ga nema. Što se tiče cijene meda u Brodu, koliko ja imam informacije, moji kolege, one koji uopšte imaju ponuditi, već daju med na veliko po 15 maraka, znači u rifuzi bez pakovanja, a sa pakovanjem je otprilike 15 do 18 maraka. Pčelari upozoravaju i na sve veću pojavu lažnog meda ili patvorenog meda na tržištu, koji u svojim sastojcima sadrži i otrovne kancerogene supstance. Najiskusniji pčelari teško mogu bez nekakve ozbiljnije analize da prepoznaju falsifikate jer ih jako dobro urade. Mi se ovo na području opštine Brod godinama već, slobodno mogu reći više od deceniju, borimo protiv tih falsifikata meda i uspjeli smo, djelimično smo uspjeli iz razloga što recimo kod nas na gradskoj pijaci se razdvojio med od originalni med od tih falsifikata i mi imamo jednostavnu situaciju da prije svega ljudi koji dolaze iz Hrvatske dolaze ovdje po pravi med i oni znaju gdje će kupiti pravi med jer udruženje pčelara ima i svoju tezgu na kojoj prodaju naši pčelari med, pa je onda to dobar znak potencijalnim kupcima gdje da kupuju med. Jednostavno moja preporuka, vi morate kupovati med od poznatog pčelara, onog kome vjerujete. Drugi način, ne možete vi to razlikovati. Mi iz Udruženja pčelara Leota Trebinja apelujemo na sve organe vlasti, kako na lokalnom, tako na republičkom i državnom nivou, da se angažuju maksimalno inspekcije koje će spriječiti prodaju patvorenog meda. A za sve kupce meda mogu samo uputiti savjet da kupuju med od onoga koga, od pčelara koga poznaju i kome vjeruju. Jer taj lažni patvoreni med je toliko se usavršio, odnosno ljudi koji ga proizvode van košnica su toliko usavršili u njegovom proizvodnji da se organoleptički, znači probanjem, bilo na koji drugi način bez laboratorije ne može utvrditi da li je to patvoreni ili med koji je proizveden u košnici, odnosno proizvod naših medonosnih pčela. Naš savjet jeste, kao i savjet pčelara, jeste da kupujete med kod poznatog i provjerenog pčelara. Povodom obilježavanja Dječije nedelje, grad Trebinje i ove godine organizovao druženje sa mališanima iz javne ustanove Naša radost Trebinje, klubom za djecu Sveta Evgenija Carica Milica, udruženjem za pomoć i podršku licima sa poteškoćama u razvoju Sunce nam je zajedničko, kao i sa djecom iz trebinskih osnovnih škola i igraonica. Gradska uprava na najmlađe Trebince misli tokom cijele godine. Kroz podršku stvaranju što boljih uslova rada u državnom vrtiću, brojne programe, kako socijalne, tako i razvojne, ali i kroz podršku udruženjima i pojedincima koji se bave razvojem djece, rekao je danas medijima prvi čovjek grada povodom obilježavanja Dječje nedelje u Trebinju. Pa evo, sam slogan znači za sve, sigurno zajedno možemo sve. Tako je i kod djece i kod odraslih. Kao što je i već navedeno, nedelja je dječija, ali čuli ste i od ljudi koji su danas ovdje prisutni da trebamo 365 dana u godini da posvetimo djeci i to je stvarno tako.
Znate i sami da često čujemo riječ djeca i pričamo kako nema dovoljno djece, puna su nam usta djece. E, mi vjerujte u Trebinju se trudimo da upravo sve programe prilagodimo djeci, da damo podršku djeci. Bez obzira na pandemiju, čuli ste, koja je prisutna, tako isto ove godine smo prilagodili da to bude na otvorenom. Bila je praksa da bude posjeta gradskoj upravi, toga neće biti ove godine čisto iz tog razloga i smatramo upravo da trebamo mi stariji da se prilagodimo i sve programe da prilagodimo djeci. Nastavili smo sa svim onim podrškama koje smo davali u prethodnom periodu. Djeca bez jednog ili oba roditelja će dobijati finansijsku podršku. Djeca koja pohađaju školu u ruralnom području također, stipendije, sve to nešto i dalje aktuelno i naravno naš cilj je da u narednom periodu, ako bude prilike i ako bude nekih novih programa koji su neophodni za podršku djeci, mi kao odgovorna gradska uprava ćemo to sigurno uraditi. Centar pažnje dječjeg vrtića Naša radost su djeca i njihova svakodnevna dobrobit u svim oblastima njihovog odrastanja. Ove sedmice obilježavamo dječju nedjelju pod sloganom Zajedno možemo sve. Ovo je jedan mali dio inače što mi sprovodimo u vrtiću jer su nama djeca naravno centar svijeta tokom cijele godine. Danas smo pripremili druženje sa gradonačelnikom, ali cijelu sedmicu imamo aktivnosti koje su naravno prilagođene epidemiološkoj situaciji u našem gradu. Inače bi to bilo na mnogo većem nivou nego što je to do sada, ali eto, nadamo se da će sljedeće godine biti drugačije. Naravno, danas smo pripremili neki mali poligon, odnosno dječje igre, društvene igre gdje djeca zaista uživaju. Naravno, sutra imamo neke sportske aktivnosti, tako će biti tokom cijele sedmice. Jeste li vi zadovoljni ispred ustanove položajem, pod znacima navoda, djece danas? Jesmo, naravno, djeca nama naravno su na prvom mjestu i tako je bilo oduvijek i tako će naravno biti i u narednom periodu i prema njima sve inače isprovodimo. Znači prvo se oni pitaju pa tek onda idemo mi. Grad Trebinje dugi niz godina s punom pažnjom se odnosi prema svoj djeci, tako i prema djeci koja najviše trebaju podršku društvene zajednice. Mališanima iz gradskih vrtića danas su se na svečanosti susreta sa gradonačelnikom pridružili i članovi udruženja Sunce nam je zajedničko. Evo, kao i svake godine i ove godine smo se odazvali pozivu da učestvujemo u ovoj organizaciji, to jeste da budemo samo učesnici u dječjoj nedjelji. Organizacija je prelijepa, djeca uživaju, ali evo, nama je otprilike svaki dan dječja nedjelja zato što radimo sa djecom, tako da radost imamo na pretek. Dječja nedjelja bit će nastavljena slikarskim radionicama u muzeju, izložbama dječjih radova. Sutra će biti održan dan sporta i fizičke aktivnosti. Mališani iz javne ustanove za predškolsko obrazovanje i vaspitanje Naša radost priredit će predstavu na temu dječjih prava, a na tu temu mališani će snimiti i novo izdanje radijske emisije. A nakon ove dječje radosti, juče nešto malo poslije podne, dočekala nas još jedna lijepa vijest da je grad Trebinje izabran među 100 najboljih priča o održivosti sa pričom o Hercegovačkoj kući. Ovo je odluka koju je saopštio žiri konferencije Globalni dani zelenih destinacija, čiji je organizator fondacija Green Destinations sa sjedištem u Leidenu. Holandiji. Gradonačelnik Mirko Ćurić rekao je da je naš grad po prvi put učestvovao u ovom prestižnom takmičenju koje se ove godine zbog epidemiološke situacije održao online. On je istakao da je Trebinje našlo svoje mjesto među 100 najboljih gdje su regija Istra u Hrvatskoj, Ljubljana u Sloveniji, Bodrum u Turskoj, regija Bratislave u Slovačkoj, Kyoto u Japanu, te mjesta u Brazilu, Portugalu, Australiji, a da prema ocjeni žirija projekt Hercegovačke kuće predstavlja sjajan primjer uključivanja lokalne zajednice i saradnje sa čitavim nizom partnera. U nastavku jutarnjeg programa pogledat ćemo rubriku koju realizujemo u saradnji sa internet sajtom za traženje posla mojposao.ba u kojoj ćete saznati koja su to otvorena radna mjesta u regiji Hercegovine. Elita Prva DOO raspisuje oglas za zastupnika u osiguranju. Mjesto rada Sarajevo, Banja Luka, Tuzla, Livno i Vitez. Oglas ostaje otvoren do 24. oktobra. MAG predstavništvo u Bosni i Hercegovini raspisuje konkurs za dva radna mjesta, deminera i medicinara, lokacija Mostar. Oglas ostaje otvoren do 20. oktobra.
Glijes McDonald's Sarajevo traži ugostiteljskog radnika. Lokacije Sarajevo i Mostar. Oglas otvoren do 17. oktobra. Mikrokreditna fondacija Partner traži kreditnog službenika. Područje rada, grad Trebinje, opština Bileća i Berkovići. Oglas ostaje otvoren do 24. oktobra. Bingo Tuzla traži mesara u Trebinju. Trajanje oglasa 10 dana. Oglas ostaje otvoren do 2. oktobra. Klas DD traži vozača, odnosno prodavača, mjesto rada, regije Sarajevo i regija Mostar. Oglas otvoren 10 dana, ističe 3. oktobra. Kalea DOO traži projektanta, odnosno trgovca, u salonu namještaja. Sarajevo, Mostar, Vitez, Bihać, Jelah, Bijeljina i Banja Luka. Oglas ističe 6. oktobra. G Petrol DOO Sarajevo traži poslovođu. Lokacije Bihać, Sarajevo, Ljubuški, Široki Brijeg, Čapljina, Mostar i Grude. Oglas ističe 16. oktobra. Autoprevoz teretni promet DOO Mostar traži vozača teretnog motornog vozila. Trajanje oglasa 30 dana do 22. oktobra. Pratili ste još jedno izdanje jutarnjeg programa Herc televizije u ime ekipe koja je realizovala ovo 6. oktobarsko jutro. Želim vam ugodan dan. Kiša je i danas, tako će biti, ja mislim, i narednih dana. Tako da, evo, dobar televizijski sadržaj, dobra knjiga ili neki dobar film i onako možda neka lagana šetnja između kapi bit će nam ovih dana dovoljna. Ja vas srdečno pozdravljam. Sutra je sa vama kolegica Milica Duderović. Do gledanja. Ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i sniženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić DOO Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Trebaš televizor, laptop ili tablet? Izaberi jedan od super uređaja i plaći na 24 rate. Vaš Elta Kabel.